Samostalnog sindikata zaposlenih u poljoprivredi i prehrambenoj industriji spremaju se za štrajk. Predsjednik sindikata Dragan Zarubica kaže da zbog nepotpisivanja granskog kolektivnog ugovora sa Unijom poslodavaca Srbije, o kojem se pregovara još od 2007. članovi širom Srbije traže radikalne poteze. I može se desiti u slučaju da u nekom roku od 60 dana ne potpiše granski kolektivni ugovor za oblast poljoprivrede, prehrambene, duvanske industrije i vodoprivrede Srbije, da verovatno kraj septembra ili početkom oktobra stupimo u generalni štrajk u kompletnoj grani. To znači, a možete pretpostaviti kakve će posljedice imati, pa što da ne i građani, a i država zbog tog štrajka. Neće biti osnovnih životnih namirnica, pa ćemo vidjeti šta će biti. U sindikatu kažu da je situacija najteža u primarnoj poljoprivredi, da država ne subvencionira proizvodnju mleka, voća i povrća, pa je tako cena mleka ista kao prošle godine, iako troškovi proizvodnje značajno poskupljuju. Također, kako kažu, problem je i loša privatizacija, jer je od oko 254 privatizovana preduzeća u primarnoj poljoprivredi u oko 20% ugovor raskinut, a preduzeća su ostala devastirane i sa milionskim gubicima. I Asocijacija poljoprivrednika dala je vladi rok da do petka ispuni zahteve koji su dostavljeni još tokom maja. Oni kažu da će, ukoliko se vlada ogluši o zahteve, poljoprivrednici iz 7 okruga Srbije blokirati magistralne puteve. Neki su sa protestima odavno počeli. U preduzeću Iskra Metal u Novom Pazaru invalidi rada i hendikepirana lica štrajkuju već 100 dana u prostorijama Udruženja tekstilnih radnika, tražeći isplatu 21 neisplaćene zarade i razlike od 1991. do 2003. godine. Stvarno to je sramota što se radi sa invalidima. Ja imam 62 godine, naš naraštaj, mislim generacija, što je? Mi smo na ulicu, bez ikakvih primanja, bez ikakve naknade. Apsolutno nemamo nikakvu zaštitu. Analitičar Milan Nikolić kaže za B92 da sindikati imaju pravo da budu nezadovoljni, ali da u ovom trenutku nemaju istinsku snagu. Sad je trenutno vrlo neobično da se najavljuje početkom leta sve ovo, znači čeka nas vruća jesen i ako se već i najavljuje sada, znači pred leto, znači da su stvari dogorele do nokata i da je prilično teško, čak i zaposlenima, ne pričamo o nezaposlenima. Nikolić dodaje da je ova vlada Srbije mnogo više socijalno orijentisana nego bilo koja vlada od 2000. godine, ali da ona raspolaže ograničenim sredstvima i da pritom nisu oporezovani svi koji bi trebali da plaćaju porez. Nikolić rešenje situacije vidi u pronalaženju kvalitetnog stranog kapitala.